Iduće predavanje komunikacija s javnošću vizije za plin, magistar znanosti Mario Raguž, urednik obrazovnog programa Hrvatske radio televizije. Zašto ovo predavanje? Imali smo puno primjedaba na račun naše komunikacije, kako međusobno, tako i sa javnosti. Evo čućemo jedno razmišljanje gospodina Raguža. Izvolite. Dobar dan svima. Evo, pričate o plinu, pa da ga vidimo malo uživo. I evo, zamislite da je u ovoj dvorani nema svjetla, koliko bi se ovaj plin vidio, koliko bi se svjetlo vidilo. Vidi se i sada kada je sve osvjetljeno. To je slikoviti način kako možete ukazati na sebe, ukazati na nešto. Želim naglasiti da je bitno biti drugačiji od drugih da biste bili zapaženi, da bi bilo zapaženo ono što vi radite. Zato sam se malo i poigrao tu sa riječju plin, čak sam se poigrao i u engleskoj varijanti. Smatram da je komunikacija bitna jer vi radite doista vrijedan posao. Ja sam čuo jako puno novih stvari, vjerojatno vi koji ste u struci niste čuli tu puno novoga, vama je to sve više manje poznato, ali ja kao nekakva opća javnost nemam pojma o puno toga dobrog što ste vi ovdje rekli. A mislim da bi to trebalo doći do javnosti i da bi i vama bilo puno lakše. I zato želim naglasiti da treba biti drugačiji i da treba biti po nečemu ukazati na sebe. I onda ja tu volim istaknuti jedan primjer, kao recimo da ja vam stanem između 100 košarkaša, neće me nitko zapaziti, ali da dođem u vrtić sa 100 djece, vidjet će me svi odjedno. Znači, treba biti drugačiji. Vi vrijedno radite, rekao sam, puno stvari u javnosti ne može doći, vi ste često i nezadovoljni zašto se to ne može čuti, ali bitno je tu imati još nekakvih stvari. Znači, vi trebate znati kome se obraćate. I kad ste na jednom ovakvom stručnom skupu, možete koristiti mnoštvo stručnih riječi, ali ako se obraćate građanima, trebate onda to malo prilagoditi njima. Znači, uvijek treba imati razumljivi riječnik, da onaj kome se obraćate da shvaća što vi doista želite reći. Trebate imati nekakvu ideju, viziju kako to napraviti, kome se obratiti i porazmisliti, znači, prije nego se obraćate, ko je ta ciljna skupina kome vi želite govoriti. Naravno, za sve, pa tako i za neki medijski nastup, treba vam strategija. Trebate, znači, napraviti opet uz pomoć stručnjaka, kao što ste vi stručnjaci za svoj posao. Mislim da vam opet u medijskom nastupu treba pomoć stručnjaka da biste to sebe što bolje prezentirali. I evo, ja sam, kao što vidite, napravio prezentaciju da stignete pročitati sve što se govori. Išao sam puno kraće da vam to bude jasnije. Bitno je također, kada šaljete neku poruku, pokušati da ona bude jednoobrazna, da bude na svim medijima ista ili slična. I onda ta umreženost, ta međusobna zapravo prožimanje iste poruke koju vi vidite i na novinama i na nekakvom autobusu i, ne znam, na radiju, na internetu, tako se ta informacija dodatno umnožava. Naravno da je bitno, znači, pronaći dobar kanal komunikacije. Također, dobro je imati dobre odnose sa medijima, jer kada vi uspijete prezentirati, recimo, 3 pozitivne priče o vašem poduzeću, o vašem projektu, o nečemu što radite, kada se dogodi nešto loše, onda ta slika je o vama već stvorena i na osnovu ove 3 dobre vijesti. I onda je drugačiji osjećaj nekome kad čuje nešto loše nego kad nije čuo ništa dobro, pa prvu vijest koja čuje o vama kad bude nešto loše. Zbog toga mislim da je ta važna nekakav razvijanje tog stalnog odnosa partnerskog sa medijima. Primjer opet zašto je Isus uspio. Proroci su ga najavljivali tisućama godina, dolazi Mesija, dolazi Mesija. I onda kada je došao, bilo je puno lakše. To je opet slikovito zašto treba
govoriti o svome poslu. Za uspješnost provedbe, naravno, potrebno je da kad nešto govorite, da privučete pažnju. Ja se nadam da sam uspio privući pažnju, zainteresirati, i ukoliko je to neki proizvod, neki posao što radite, da se neko, da pridobijete one koje trebate dobiti za sebe. Treba vam, znači, medijski trening, trebaju vam stručnjaci da lakše prezentirate sebe. Uvijek je dobro imati tu malo humora. Vidjeli ste često mnoge promidžbene poruke ili reklame, kako se kaže zapravo u javnosti, a opet u stručnoj javnosti za marketing bi se trebalo reći promidžbena poruka. Često vidite puno humora i zapravo promidžbene poruke koje najbolje zapamtite su one u kojima bude neki štos, bude nešto zanimljivo, nešto neočekivano. Znači, bitno je stvarati pozitivno mišljenje oko vas, oko vašeg posla, oko vašeg poduzeća. I bitna je, a to sam ovdje sad čuo u nekim govorima, problem su vam oni ispred i oni iza. Ili, opet, kopam ujo kanal, sujo zatrpava, i dođe neki čovjek i gleda ih i veli, pa dobro, šta vi to radite, nema logike. E, veli, bilo bi logike da je tu omer da stavlja cijevi. Tako, znači, bitno je prepoznati probleme onih koji su prije vas u nekom proizvodnom lancu i poslije vas. Kad vidite njihove probleme, možda se možete nekako uskladiti, možda se možete nekako nadopuniti, da svima bude lakše. Evo, tu sam malo tražio neke negativne stvari o plinu, pa sam samo to u vrijeme izrade prezentacije gledao razne događaje. Kaže, eksplodirao plin u vlaku. Ovo crveno sam ja namjerno označio. Eksplodirao plin. U dječjoj bolnici eksplodirao plin. Sumnjaju na plin. Eksplodirao plin u hotelu. I sad to je nekakva širenje straha o plinu. Ja sam razgovarao sa ovako ljudima običnim, što bih rekao, i zapravo se ljudi boje plina. Ispada je plin kriv, a sad kad se to malo čita točnije, kriv je plinski cilindar, plinski ventil, plinske instalacije, plinski bojler. To je dio plinskog biznisa, ali nije plin. Nije tu plin glavni krivac. A recimo, puno više ljudi pogine od automobila, puno više ljudi umre od raka ili, ne znam, zbog posljedica pušenja, ali se ljudi u prosjeku boje plina. A ne bi to trebalo. Ja mislim da ne bi trebalo. Zato sam stavio da je plin nevin. E sad, o plinu pozitivno. Gospodin Vakula je spominjao prije neke godine, kad je bila ta neka kriza sa Ukrajinom, nije bilo plina. I onda su naši političari opet, a i plinari, objavili, znam, bilo je objavljeno kako Hrvatska plina ima za 2 tjedna, a kako neke susjedne zemlje su imale ili za 3 dana ili za 1 dan, je tada je lijepo bilo biti Hrvat u Hrvatskoj, jer je plinska struka pridonijela izravno promociji države. Jer je pokazano kroz to da je Hrvatska mjesto u kojem se može ugodno i mirno živjeti. To je, recimo, jedna dobra stvar za plin. Tu sam sada sažeo, opet igrajući se sa plinom, znači pravovremeno, logično, informativno, normativno, kad se obraćate ili vi, ili poduzeće, ili posao koji želite predstaviti, trebate imati neku viziju kako to napraviti, osmisliti i krenuti, provoditi da bude sve dobro i truditi se da to napravite što bolje. Evo, recimo, još bih naglasio, malo prije smo govorili i o pomlađivanju, bitna je inovacija. Evo, recimo, prijedlog za peglanje bora. Ovo sam našao na internetu, zgodnu sliku. Znači, bitno je nešto uvijek biti drugačiji. I sada, od svega ovoga što sam ja rekao, i još mnogi će govoriti, bit će vam
vjerojatno i zamorno i umorit ćete se. I inače teško je sada od sebe i u životu i u poslu očekivati da se bude puno bolji, ali mislim da možemo uvijek biti bolji 2%. Košarkaškim riječnikom rečeno, ako igraju dva kluba, pa ne znam, bude rezultat 101-100, da je ovaj lošiji bio 2% bolji, bilo bi 102-101. I tako vam je i u biznisu i u sportu, uvijek su ti rezultati vrlo blizu, uvijek u biznisu vam je konkurent vas malko nadmaši, ali znači ukoliko uspijete popraviti nešto, samo nešto za 2%, možete ostvariti onda puno veću prednost. I molio bih da to zapamtite. I hvala vam na pažnji. Nadam se da nisam bio dosadan.